Dobar dan, ja sam nestranački narodni poslanik, profesor dr. Miladin Ševarlić i danas ću govoriti o podnošenju novog akta za pokretanje postupka ocene ustavnosti ukinutog zakona, popularno nazvanog o smanjenju penzija, iako u njemu nema ni reči o smanjenju penzija, već se naziva zakon o privremenom uređivanju načina isplate penzija. Dakle, u saradnji sa Udruženjem sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije, grupa opozicionih poslanika nastavlja kampanju Stavimo tačku na pljačku penzionera do poništenja zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija pod nazivom Narodni poslanici i penzioneri zajedno pred Ustavnim sudom Srbije. Imajući u vidu da smo 6. augusta 2018. godine podneli već prvi zahtev, da smo umeđu vremenu taj zahtev inovirali i da je sada prijavljen veći broj potpisnika narodnih poslanika, opozicionih, 31. Organizovana je dakle izrada i potpisivanje novog akta o pokretanju postupka Ustavnog suda za ocenjivanje ustavnosti, usklađenosti i saglasnosti sa međunarodnim konvencijama, zakona o privremenom uređivanju načina isplata penzija koji je ukinut 29. septembra 2018. godine usvajanjem zakona o izmenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Podnošenjem akta o pokretanju postupka ustavnosti Ustavni sud Srbije je obavezan da oceni ustavnost zakona. Na naš poziv upućen svim poslaničkim grupama odvazao se samo deo opozicionih poslanika. Predlog je potpisao 31 narodni poslanik, što je prema Ustavu Srbije dovoljno da se pred Ustavnim sudom Srbije pokrene postupak, jer je Ustavom propisani minimum 25 potpisa poslanika. Narodne poslanike koji su potpisali akt pred Ustavnim sudom Srbije će predstavljati profesor dr. Miladin Ševarlić, dr. Sanda Rašković-Ivić, Božović Balša i Srđan Nogo. Potpisivanje novog predloga sa još većim brojem poslanika je iskazana odgovornost i posvećenost poslanika, potpisnika, poštovanju zakonitosti, ustavnosti, ljudskih i imovinskih prava građana Srbije. Pozivamo Ustavni sud Srbije da u skladu sa Ustavom Republike Srbije, Zakonom o Ustavnom sudu Srbije i zakletvom koju su sudije položile, hitno izvrši ocenu ustavnosti i saglasnosti predmetnog zakona sa Ustavom Republike Srbije, opšte prihvaćenim pravilima međunarodnog prava i potpisanim međunarodnim konvencijama. Predstavnici narodnih poslanika i udruženja su zajedno 14. novembra 2018. godine, danas, dakle u 12 sati, predaće navedeni akt na pisarnici Ustavnog suda Srbije. Građanima Srbije dokazujemo da još ima morala u politici i da se narodni poslanici koji su potpisnici i penzioneri mogu akciono objediniti na pitanju od izuzetne važnosti za sadašnje i buduće penzionere, a kao što je poznato, oštećeno je oko 700.000 penzionera, što u istoriji ove države nikada nije bio slučaj. Posle poljoprivrednika koji su u periodu od 2013. do danas oštećeni za preko 70 milijardi neisplaćenih subvencija i podsticaja po osnovu zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, penzioneri su kasnije i najveća grupa koji su oštećeni, što dokazuje da i bivši, a i ovaj režim znaju da se da uskraćuju imovinska i druga prava samo najsiromašnijima, dok oni koji su najbogatiji, oni ne podležu uopšte donošenju propisa o ograničenju njihove imovine ili oduzimanju dela. Svako ko je slušao osnovi ekonomije, barem u srednjoj ekonomskoj školi ili na prvoj godini fakulteta, zna da ako je država u krizi, da se onda solidarno prema ekonomskoj snazi opterećuju svi poreski obveznici,
da s razmerno svom imovnom stanju doprinesu poboljšanju budžeta države. Ovoga puta to nažalost nije bio slučaj, jer su najbogatiji bili zaštićeni. Tako je recimo guvernerka Narodne banke, čija su primanja preko pola miliona dinara mesečno, plaćala samo 10% na iznos preko 25.000 dinara do 500 i kusur hiljada dinara, kao i drugi predstavnici ovog režima koji primaju više stotina hiljada mesečnih prihoda. Nasuprot tome, penzioneri sa 25.000 dinara postali su dodatno oporezovani čak ako su prešli i za 1 dinar. Da li ima pitanja? Nema. Hvala na pažnji.